Petak, 20 sati, Balkan kafe. Ovoga puta govorimo o različitim generacijama i šta one nose sa sobom. Razgovarali smo sa Amarom Ferhatovićem i prisjetili se velike legende bosansko-hercegovačkog fudbala, Asima Ferhatovića Haseta. Valerie i Sue, Amerikanke koje snimaju film Looking for Dayton, govorile su za Balkan kafe. A ekskluzivno za Balkan kafe, Emir Hadži Hafizbegović na temu generacije u BiH. Gosti u studiju tvorac serije Lud, zbunjen, normalan, Feđa Isović i njegov kolega iz benda Karne, legendarni Almir Kurt Kugla. Petak, 20 sati, Balkan kafe. Vidimo se. Evo, kaže režija da im završimo sad. Ja vam želim puno sreće. A ja ljubavi. Dobroveče. Dobroveče.